Dve osobe su teže, a dve lakše povređene u saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila u Sićevačkoj klisuri oko 7 sati. Teže je povređen turski državljanin KJ koji je zadobio povrede opasne po život i nalazi se na klinici za anesteziju kliničkog centra u Nišu. Njegov saputnik MJ samo je lakše povređen i otpušten je iz bolnice. Teže je povređen i SP koji se nalazi u vozilu Puteva Srbije. On je zadobio kontuziju grudnog koša pa je zadržan na lečenju na klinici za grudnu hirurgiju, dok je njegov kolega MR dobio lakše povrede koje ne zahtevaju bolničko lečenje. Do sudara je došlo kada je vozilo BMW švajcarskih tablica iz pravca Pirota preticalo preko pune linije i direktno se sudarilo sa službenim vozilom Puteva Srbije, koje mu je dolazilo u susret iz pravca Niša. O silini udara BMW se okrenuo za 180 stepeni, a vozila su toliko oštećena da su ih vatrogasci sekli da bi izvukli povređene. Uzrok nesreće se utvrđuje.